Rvački klub Proleter se u sportskom centru Partizan priprema za predstojeća takmičenja. A nešto više o trenutnim aktivnostima pričao je jedan od trenera u klubu, Đorđe Miolski. Trenutne aktivnosti Rvačkog kluba Proleter bazirane su znači, na rad na strunjači. Obzirom smo završili deo koji se tiče snage u zimskom pripremnom periodu, sad smo prešli na uvežbavanje tehnike, taktike i elemente rvačke borbe, obzirom da se 2. februara održava prvi šampionat i znači, sad pravimo taj prelaz od vežbi snage, znači do tehničkog taktičkog dela da bi znači 2. februara nastupili u zadovoljavajućoj formi za prvi šampionat koji se održava u Zrenjaninu. Deo ekipe se nalazi na pripremama u Bugarskoj. Dobar deo ekipe je na pripremama reprezentacije pod vodstvom selektora Bojana Mijatova u Bugarskoj gde treniraju sa reprezentativcima Bugarske koji su izuzetno dobri i kvalitetni rvači i mogu da im znači obezbede adekvatne sparing partnere i svakako će značiti njihove pripremljenosti, odnosno za prve međunarodne turnire koji ih sad već očekuju u februaru mjesecu. Đorđe Miolski je pričao i o predstojećem takmičarskom programu. Što se tiče Rvačkog kluba Proleter, plan i program je svakako baziran na ostvarivanje najviših mogućih rezultata. Najpre što se tiče šampionata, koja ima, znači seniorskih, juniorskih, kadetskih šampionata, tu ćemo gledati da uđemo dosta rasterećeni, nećemo rvača opterećivati kategorijama, niti rezultatom, nego ćemo gledati da zaista rvači u ovom delu pronađu sebe u kategoriji koja im najviše odgovara, da znači što više podignu svoj stepen taktičke i rvačke pripremljenosti i zaista ćemo se fokusirati znači, da im vrhunac forme dođe do pojedinačnog prvenstva Srbije u svojim uzrasnim kategorijama i tu očekujemo da će biti neki njihov jedan vrhunac pripremljenosti da tu ostvare što bolje rezultate, tako da ćemo sve ove šampionate koji prethode prvenstvu države i regionalna prvenstva, odnosno prvenstvo Vojvodine iskoristiti znači, da otklanjamo nedostatke i da jednostavno u špic formi dođemo pred prvenstvo države. To je što se tiče prvog dela prvenstva, što se tiče drugog dela prvenstva, Proleter je svakako pretendent na obranu titule i tu ćemo zaista mobilisati sve snage i gledati da se taj jesenji deo takmičenja koji je predviđen za ligaško takmičenje kao i svake godine, zaista odradimo maksimalno skoncentrisani da ekipa bude dobro pripremljena i da bez problema znači, se potrudimo da odbranimo titulu koji smo prošle godine osvojili. Đorđe Miolski će uz Vlahu Stajića ove godine učestvovati i na veteranskom svetskom prvenstvu. Pa ja, verovatno, ako me zdravlje posluži, ove godine takođe bi odrvao veteransko prvenstvo sveta koje je ove godine u Sarajevu, u oktobru mesecu, znači do prvenstva veteranskog sveta ima još dosta vremena, tako da ću ja neke svoje aktivnosti bazirati tamo u drugom delu na pripreme za ovo veteransko prvenstvo. Rvački klub Proleter je u prethodnoj sezoni osvojio veliki broj trofeja, a svi u klubu se nadaju da će slično biti i ove sezone.